Montaža konektora. Biće nam potrebno sljedeće: kabel, konektor sa kapicom, sekač i klješta. Prvo navucite kapicu na kabel u ovom položaju. Zatim stavite kabel bočno u sekač. Stisnite sekač i povucite da bi isekli spoljni omotač. Povucite malo više spoljni omotač da bi vam sljedeći korak bio lakši. Ponovo stavite kabel u sekač. Pritisnite i rotirajte u krug da bi oslobodili centralni provodnik. Stavite konektor u centralni provodnik i navucite spoljni omotač sa ženske strane. Na samim klještima piše close i ilustrovan je konektor u položaju u kome treba da bude. Postavljamo konektor u klješta i pritiskamo da bi spojili konektor. Demontaža konektora. Na samim klještima piše open i ilustrovan je konektor u položaju na kome treba da bude. Rebra na konektoru su različite debljine, zato morate okrenuti konektor tako da bi mogao da uđe u žlijeb klješta. Zatim samo pritisnite ručke i konektor će se razdvojiti.